Predškolska ustanova Milica Nožica u saradnji sa turističkom organizacijom grada Valjeva po prvi put su obeležili Međunarodni dan porodice i na taj način okupili decu i roditelje kako bi ukazali na njen značaj. Predškolska ustanova zajedno u saradnji sa turističkom organizacijom grada Valjeva danas obeležava dan porodice. Da podsjetimo da taj porodični dan ne čine samo stvari, već da ih čine srdačni odnosi roditelja i dece. Da ovim lepim aktivnostima ukažemo na prave vrednosti i na te lepote, da podsjetimo da roditelji treba da budu uzor svojoj deci, da je vrlo malo energije potrebno da ulepšamo kako svoj vlastiti život, tako i život svoje porodice. Na kraju da bi bili svi rasterećeni i srećni. Turistička organizacija Valjevo trudi se da svojim radom obeleži i uveliča važne datume tokom godine. A kako je istakla direktorka ove ustanove Ana Marković, nadaju se da će ova manifestacija preći u tradiciju. I mi smo zajedno sa predškolskom ustanovom Milica Nožica, turistička organizacija, 15. maja u našem gradu se organizovali da kroz niz aktivnosti sportskih i kroz radionice organizujemo i afirmišemo porodicu i vrednosti. Znamo koliko porodice, koliko deca sa svojim roditeljima znače i doprinose razvoju grada i koliko su bitan segment u koga treba ulagati i u koji treba unapređivati. Za danas smo pripremili ovdje u holu Centra za kulturu niz radionica kao što su pravljanje pinjata, stari zanati, znači učenje dece vrednostima koje ima tradicija i kultura. Zatim to su radionice slikavanje moje porodice. Kao što vidite, cijeli ovaj prostor je obeležen radovima dece kako oni svoju porodicu vide. Tu će imati niz aktivnosti gdje učestvuju i roditelji i deca, gdje se takmiče, znači međusobno roditelje, znači po ekipama je podeljeno. Tu su fudbal, košarka, zatim imamo razne sportske rekvizite i najbolje, znači tri ekipe, dobijaju ručak koji mogu da iskoriste u restoranu, odnosno na zdravljaku ovdje u Valjevu. Znači ko pobedi u tri discipline, dobit će zajedno sa svojom porodicom ručak, znači da se okupe, da uživaju. Eto, to je doprinos ove manifestacije.